U Republici Srpskoj sutra ujutru biće promjenjivo oblačno od centralnih predjela ka istoku. Na zapadu oblačno, mjestimično sa kišom. U jugozapadnoj i zapadnoj struji će se premještati oblaci koji će donijeti kišu, pljuskove i grmljavinu. Prvo na jugozapadu i zapadu, zatim na jugu gdje se također očekuje grmljavina. Tokom dana s kišom, pljuskovima i grmljavinom u centralnom pojasu, a poslije podne na sjeveru, sjeveroistoku i istoku. Uveče i u noći na nedjelju prestanak padavina u svim predjelima i smanjenje oblačnosti. Vjetar će biti ujutru slab i promjenjiv, tokom dana jak zapadni. Temperatura danas bila između 20 i 25 stepeni, sutra jutarnja od 10 do 18, dnevna između 18 i 26 stepeni Celzijusa. U nedjelju se očekuje promjenjivo vrijeme, moguće pokoji sunčani interval, na jugu više sunca, poslije podne ponovo više oblaka uz povremenu kišu i pokoji pljusak. Jutarnja temperatura od 8 do 16, dnevna od 20 do 27 stepeni. U ponedjeljak na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom, kasno poslije podne razvedravanje, a dnevna temperatura između 13 i 21 stepen. U utorak ujutru vrijeme će biti vedro i svježije, tokom dana sunčano, prema večeri oblačno. Dnevna temperatura od 20 do 27 stepeni Celzijusa.